Enid Tahirović, nekadašnji sjajni rukometni golman i još nekoliko bivših igrača rukometnog kluba Bosna, Sarajevo pokušat će u narednih 7 dana spasiti klub od propadanja. Kako Tahirović, koji je imenovan za novog predsjednika Skupštine, kaže, prihvatili su se nemoguće misije. Rukometni klub Bosna je najuspješniji posljeratni BH rukometni kolektiv, klub s ispisanom historijom, jer u domaćem prvenstvu ima 7 naslova šampiona Bosne i Hercegovine i 5 pehara pobjednika kupa. Na evropskoj sceni 2006. odnosno 2007. godine osigurao je polufinale Kupa kupova i osminu finala Lige prvaka 2010. 2011. godine. Sve se čini kao daleka prošlost jer je ovaj klub na pragu propasti. Zato je organizirana hitna skupština za spas rukometnog kluba Bosna. Formirana je ta neka radna grupa koja će tokovi naredni nekoliko dana da se vidi i da proba da se igra na poslu igračku kade. To je najveći problem jer ljudi koji su vodili do sad klub su napravili jednu po meni veliku grešku što su oni čekali jučerašnji dan za sve to. To je moglo mjesec dana prije da se dogodi, jer je situacija koju sam ja vidio i prije mjesec dana bila sasvim jasna. Za spas ovog kluba podršku su pružili brojni sportisti, ponuđena je oprema, kvalitetna prehrana, ali čemu sve to ako ključni problem ne može biti riješen, kaže Tahirović. Naime, rok za registraciju igrača je istekao, većina igrača je napustila klub, a igrački kadar je oslabljen, dodao je Tahirović, ali ne želi odustati od kluba koji je tako mnogo dao njemu i BH sportu. Da li ćemo uspjeti, ja stvarno to ne mogu da obećam, jer su vremenski rokovi svi probijeni, te tehničke stvari, i osuđeni smo da gledamo u savezu tri registrovani igrača od prije 2-3 godine koji su postali igre, da ih probavamo ponovo reanimirati, reaktivirati, da pobedimo klub do zime pa da vidimo šta ćemo dalje. U narednih 7 dana biće poznato ima li spasa za Bosnu ili ide li u prvu ligu federacije, nakon čega 3 godine neće moći igrati u višem rangu. Za sport ovo je velika kazna, poručio je Tahirović.